U Republici Srpskoj 1. aprilskog dana i dalje oblačno vrijeme sa kišom u većini krajeva. Obilnijom na jugu i jugozapadu zemlje uz pojačan vjetar, pljuskove i grmljavinu ponegdje. Temperature su u padu što će uveče usloviti snijeg na planinama i u višim predjelima. Temperatura vazduha danas je bila od 9 do 14 lokalno i oko 18 stepeni, sutra od 4 do 11 lokalno na sjeveru i jugu i do 15 stepeni. Prvog dana vikenda ostaje sa kišom u većini krajeva, obilnijom na jugu i jugozapadu, na planinama i u višim predjelima slab snijeg, u nižim krajevima moguća susnježica. Temperatura vazduha od 4 do 11 stepeni. Kraj sedmice biće hladan, ali nakon slabe kiše ujutru, prije podne i tokom dana na sjeveru oblačno i uglavnom suvo. U centralnim predjelima i ka jugu zemlje povremeno sa padavinama i pljuskovima. Temperatura vazduha od 3 do 8 stepeni. Nova sedmica donosi oblačno, ali uglavnom suvo vrijeme, samo u centralnim predjelima i ka jugu zemlje povremeno sa padavinama i pljuskovima. Temperatura vazduha od 3 do 8 stepeni.